Poštovani gledaoci, moje ime je Jasmina Brahović, vi pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Sastanak o izgradnji autoputa Niš-Priština-Drač održan je uoči početka samita o Zapadnom Balkanu u Beču. Autoput Niš-Priština-Drač jedan je od najznačajnijih projekata za Srbiju. Sastanku o autoputu prisustvovali su premijeri Srbije i Albanije Aleksandar Vučić i Edi Rama, kosovski premijer Isa Mustafa, ministar spoljnih poslova Austrije Sebastian Kurz, predsjednik Evropske investicione banke Werner Hoyer i predsjednik Evropske banke za obnovu i razvoj Suma Čakrabarti prenosi Tanjug. Vučić i Rama u više navrata potencirali su značaj izgradnje autoputa od prošlogodišnjeg Berlinskog samita, za koji su istakli da je važan infrastrukturni projekat za region sa ciljem povezivanja dva naroda. Srpski premijer je proteklih meseci isticao da će naša zemlja, čak i ako Evropska unija finansijski ne bude podržala taj projekat, iz sopstvenih sredstava završiti sopstvenu deonicu autoputa. Srbija i Makedonija zatražile su u Beču da Evropska unija preduzme nešto po pitanju azilanata s obzirom na to da 1 000 000 evra, koliko je izdvojeno za pomoć tim zemljama, nije dovoljno. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ukazao je na konferenciji za novinare da je Evropa suočena sa najvećom izbegličkom krizom od Drugog svjetskog rata i da je reč o seobi naroda na čijem putu se nalazi Srbija kao zemlja tranzita prenosi Tanjug. Kada sam postao ministar unutrašnjih poslova 2008. godine, broj podnetih zahteva za dobijanje azila bio je 77, a u toku ove godine imamo 94.000 molbi. Iako većina migranata koji ulaze u Srbiju iz Bugarske, Makedonije, pre toga iz Grčke, iskazuje nameru da zatraži azil, jasna je namera da je naša zemlja samo tranzitna, objasnio je Dačić, ocenivši da podizanje ograde ne može biti adekvatan odgovor migratornim izazovima. Evropski komesar za susednu politiku Johannes Hahn ocenio je u Beču da bi nakon dogovora o dijalogu Beograda i Prištine trebalo što pre otvoriti prva poglavlja sa Srbijom. Činjenice govore u prilog tome da bi trebalo uskoro započeti pregovore o prvim poglavljima, poručio je Hahn na konferenciji za štampu pred početak samita o Zapadnom Balkanu. Hahn je izrazio zadovoljstvo što je visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federika Mogherini uspela da dijalog Beograda i Prištine dovede do privremenog brzo kraja. To se desilo brže nego što se očekivalo, konstatovao je Hahn, primetivši da je to ishod nove klime na Balkanu, koja omogućava brže preskakanje sopstvene senke i postizanje rezultata. U školskoj 2015-2016. godini u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi biće najmanje učenika do sada. Upisano je 24 prvaka za koje sve udžbenike obezbedio Nacionalni savet Slovačke nacionalne manjine. Đaci će dobiti i školske torbe i pribor koje je po drugi put ove godine obezbedila Matica Slovačka u Srbiji sa Kancelarijom za Slovake u dijaspori u Srbiji. Shodno mogućnostima ovog leta okrečene su dve učionice i deo hodnika iz projekata koje je škola dobila iz Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje i Saveza za školski sport, biće obnovljena računarska oprema i sportski rekviziti. Učenici viših razreda već tradicionalno pripremaju program za svečani prijem prvaka 1. septembra. U osnovnoj školi Simeon Ranicki u Staroj Pazovi letnji raspust iskorišćen je za održavanje zgrade i uređenje radnog prostora. Tokom leta okrečene su kuhinje i biblioteka, uređena je učionica koju je koristio vrtić u protekloj školskoj godini i prostorije u kojoj će biti smeštena presa za recikliranje, rekla je u razgovoru za našu kuću direktorka Slađana Bursać. Zbog povećenog broja odeljenja od ove školske godine, nastava u prepodnevnoj smeni za učenike od 1. do 4. razreda počinjaće u 7:30, istakla je direktorka Bursać. Sport. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, juče je svečano otvorio 3. Max Sport Kup koji se igra u sportskom centru u Staroj Pazovi, a potom je izveo početni udarac pred početak utakmice između malih fudbalera, omladinca iz Novih Banovaca i Domžale. Otvaranju je prethodilo nadletanje zmajeva aerokluba Vihor iz Nove Pazove koji su bacali poklone za male fudbalere. Turnir je počeo juče, igra se u sportskom centru po čitav dan, učestvuje rekordnih 160 ekipa iz 11 zemalja, među učesnicima su i klubovi iz Staropazovačke opštine, a igra se u 4 uzrasne kategorije. Turnir traje do nedelje 30. avgusta. Fudbaleri Hajduka 1925 Podunavca iz Belegiša pobednici su Kupa opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova kao prvoj fazi kup takmičenja na nivou Srbije. Oni su juče na svom terenu pobedili Jadran iz Golubinaca sa 6:0, a kapitenu Milošu Gradiću pehar je predao Slobodan Jovanović, predsjednik opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova.
Pored osvojenog pehara, ekipa iz Belegiša nastavit će takmičenje u kupu na nivou Srema, u kome takođe brani pehar osvojen prošle sezone. Evropska dvoranska šampionka u skoku u dalj Ivana Španović plasirala se danas u finale svetskog prvenstva u Pekingu, pošto je skočila 6,91 metar. Tako je postavila novi nacionalni rekord. Ona je ovim skokom popravila stari nacionalni rekord od 6,88 metara, koji takođe bio u njenom vlasništvu. Španovićeva je ovaj rezultat ostvarila već u prvoj seriji, tako da je druge dve propustila. Finale skoka u dalj na programu sutra o 13:50. A sutra nas očekuje sunčano i tropski toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalne temperature od 17, maksimalne dnevne 33 stepena. A podacima o vremenu završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz nas.